današnje sedmice sa dopunama usvojiti. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, donošenje izmena i dopuna plana generalne regulacije Pirota centra. Gradsko veće grada Pirota je jednoglasno prihvatilo i predložilo Skupštini grada donošenje izmena i dopuna plana generalne regulacije Pirota centra, s tim da se pod jedan u urbanističkoj celini predere u delu ulice Starog Ovačevića od raskrsnice sa ulicom Danila Kiša do ulice Ljubivoje Starovića glasenje donošenje odluke o prijedlogu postupka grada u zakonu. Osim od prostora, šumanu te kasnije da ste uvijek u ovaj stavu. Da spara obaveze prema dobavljačima koje ne može da izmiri, tako da je ukupan dug apotekarske ustanove sa stanjem na dan 31.5.2022. godine iznosio oko 103 miliona dinara, od čega je dospjeli iznos obaveze tada bio oko 22 miliona dinara. S obzirom da postoji tendencija kontinuiranog i progresivnog uvećanja ovog dugovanja, neophodno je odmah preduzeti određene mere na svojevrsnoj reorganizaciji obavljanja apotekarske delatnosti na teritoriji grada Pirota. Usvojeni programi, grafički prikaz dispozicije objekata, ustanovljene su tehničke greške u delu označavanja broja prilaska i broja katastarskih parcela na koje se nalaze ovi objekti. Radi se o prilascima koji su na početku ulice Nikole Pašića, odmah kada se kreće Golem most, i ovde treba ispraviti tehničku grešku, tako da umesto katastarske parcele 1168 evra stoji parcela 3280,